Jedan od najznačajnijih događaja, ako ne i najznačajniji događaj 20. veka je sletanje na mesec, taj neverovatan uspeh posade Apollo 11 i ta američka zastava na mesecu. Ono što je zanimljivo je da je posada Apollo 11, trojica astronauta, da su manje od 3 meseca po sletanju na mesec sleteli u Beograd, bili gosti Jugoslavije. Oni su bili na velikoj svetskoj turneji, obišli su 22 zemlje. Jugoslavija je bila jedina komunistička zemlja koju su posetili. Primera radi, i Juri Gagarin imao svoju turneju, ali Jugoslavija tada nije bila na njegovoj mapi poseta. Tokom svoje posete Beogradu, astronauti Apollo 11 su obišli čitav niz mesta od Avale, obišli su Smederevsku tvrđavu, pevali su im pioniri u Domu pionira, a njihova poseta se završila jednim srpskim kolom koje su zaigrali u kafani Vinogradi u Grockoj. Pored toga, važno napomenuti da su stručnjaci iz Srbije učestvovali i kao naučnici u programu NASA i da je saradnja sa NASA-om takođe bila deo istorije srpsko-američkih odnosa.